Cijeneći da je opštinska izborna komisija napravila niz propusta koji su direktno uticali na izborni proces, opštinski odbor SNSD-a Pale saopštio je da želi pravovremeno ukazati na nedopustivost ovakve organizacije i sprovođenje izbora na bilo kojem nivou. Kandidati su se ozbiljno prihvatili svog posla, želeći da daju doprinos svojoj mjesnoj zajednici, a time i opštini Pale. I mi smo od jutros ovde u stalnom zasjedanju, opštinski odbor zajednički sa rukovodstvom, pokušavamo na neki način da vidimo kako je stanje na terenu. Ono što smo dobivali sa terena je stvarno zaprepašćujuće i porazno je. Da, recimo, broj oštampanih listića je po 4 do 5 puta štampan u pojedinim mjesnim izbornim jedinicama, što je potpuno neprihvatljivo jer su nedostajali su papirići. Na nekim izbornim mjestima su prekinuli glasanje u 13 časova, ko je stigao, stigao, ko nije, nisu dozvolili da se glasa. Činjenica da se listići doštampavaju i donose i do 5 puta na jedno biračko mjesto dovoljno govori o spremnosti i organizovanosti opštinske izborne komisije da sprovede izbore za članove savjeta mjesnih zajednica na Palama, navodi se u saopštenju. U opštinskom odboru SNSD-a Pale ističu da je to dovelo do zbunjenosti brojnih glasača, a bilo je i slučajeva da kandidati na listama nisu imali mogućnost da glasaju u mjesnoj zajednici u ime koje su kandidovani, iako je to navodno prethodno provjeravala opštinska izborna komisija. Tom poslu su prišli poprilično neozbiljno. Oni shvataju kao i prethodnih godina kada su oni bili na vlasti, da su to samo tek toliko 3-4% koliko je dovoljno da izađe, da je dovoljno. Međutim, nije. Narod sve više želi da se pita i njemu je trebalo dati mogućnost tim građanima da oni izađu i da daju svoj glas. Nažalost, mi ovog trenutka nemamo rezultate i potpuno je nebitno kako će u svem ovome se proći zbog toga što je to potpuno na jedan neregularan način urađeno. Zbog svega navedenog, opštinski odbor SNSD-a Pale traži odgovornost opštinske izborne komisije i uputit će zvaničnu žalbu ovom tijelu tražeći da se sankcionišu svi odgovorni za ove propuste, uključujući i poništenje cjelokupnog izbornog procesa.